Bačena bomba na kuću Irfana Čengića, načelnika opštine Stari grad Sarajevo. Pojačani napadi na Siriju, izraelski avioni pogodili iranski konzulat u Damasku. Rezultati lokalnih izbora u Turskoj, težak sudarac za Recepa Tayyipa Erdoana. Jača opozicija. Dobroveče, pratite Treći dnevnik. Izraelski avioni pogodili su iranski konzulat u Damasku. Zgrada konzulata potpuno je uništena u napadu u kojem je ubijeno najmanje 6 osoba, javljaju sirijski mediji. U napadu je navodno ubijen i visoki komandant iranske revolucionarne garde Mohamed Reza Zahedi. Izraelski zvaničnici za sada bez komentara. Izrael je od početka sukoba sa Hamasom u pojasu Gaze pojačao zračne napade na Siriju, gađajući ciljeve proiranskog pokreta Hezbollah i iranske revolucionarne garde saveznika sirijskog predsjednika Bašara el-Asada. Najoštrije osuđujemo ovaj zločinački čin koji je izvršio cionistički neprijatelj, a koji je uzrokovao smrt nevinih građana koji su prolazili ulicom. Još jednom ističemo da stojimo uz našu braću u Iranskoj ambasadi Islamskoj republici Iran. Sirija i Islamska republika Iran ne zaboravljaju neprijatelje. Opoziciona Turska republikanska narodna partija i njeni kandidati za gradonačelnike pobjedili su u ključnim gradovima poput Istanbula, Ankare i Izmira. Težak udarac pretrpio je predsjednik Recep Tayyip Erdoğan i njegova stranka na lokalnim izborima, rušeći mu nade da će vratiti vlast u gradovima koje je opozicija osvojila 2019. godine. Priznajući da njegova stranka Pravde i razvoja nije postigla željeni rezultat, Erdoğan je poručio da lokalni izbori nisu kraj, već prekretnica. Narod daje naređenje i upute, ne jedna osoba. Vlastodržci dobijaju instrukcije od naroda. Period tutorstva jedne osobe je završen. Republika i demokratija su rekli punom brzinom naprijed. Ponavljam rečeno 2019. kada smo pobjedili na izborima. Nema neprijatelja, svi smo mi časni članovi ove zemlje, ovog grada, bez obzira na različite političke stavove. Evo, vraćamo se domaćim vijestima. Bosansko-hercegovačku javnost jutros je uznemirila vijest da je na porodičnu kuću Irfana Čengića, načelnika Sarajevske opštine Stari grad, bačena eksplozivna naprava. Povrijeđenih nije bilo, ali se jedna za drugom pojavljuju zabrinjavajuće informacije. Čengić tvrdi da je riječ o pokušaju zastrašivanja, a u sjeni više milionska korist pojedinaca. Istraga još traje, a u priču se uključila i Federalna uprava policije. Čengiću je umeđu vremenu dodijeljena i policijska zaštita. Ispred kuće sarajevskog načelnika cijeli dan policija, uviđaj traje. Povrijeđenih nema, šteta materijalna. Motivi zabrinjavajući. Jutrošnji napad dolazi samo 7 dana nakon bacanja eksplozivne naprave u ulici gdje živi vijećnik Veda Deljković. Dok istraga traje, načelnik Irfan Čengić u svemu vidi povezanost. Poručuju, kukavički potezi neće nas zaustaviti. Mi ostajemo pri svemu onome što smo radili, svjesni smo s kime smo se suprotstavili, svjesni smo da je teško vraćati državnu imovinu ljudima, jer ljudi se bogate, drugi pojedinci na toj imovini, evo već godinama, dakle milioni maraka se okrenu godišnje. Svemu je, smatra Čengić, vjerovatno prethodila odluka općinskog vijeća o osnivanju javnog preduzeća koje će preuzeti upravljanje nad parkinzima na području ove općine. On ne isključuje ni mogućnost da je bacanje eksplozivne naprave način da se pošalje poruka svima onima koji bi se uskoro trebali naći na poziciji svjedoka u slučaju koji se vodi pred tužilaštvom kantona Sarajevo i tiče se akcije Start. Smatramo da je ključni motiv svih ovih stvari jesu stvari koje se tiču javnih površina, odnosno oduzmanja parking mjesta firmama i pojedincima koji su to koristili unazad decenijama. Smatram da je ovo ujedno i zastrašivanje, kako ćemo mi svjedočiti uskoro nakon podignute optužnice koja će biti pred kantonalnim sudom u Sarajevu, da se na ovaj način želi zastrašiti kakva će naša svjedočenja biti u tom postupku. Nećemo se ni pedlja od naših puta pomjeriti. Sva parking mjesta će se vratiti opštini Stari grad i imat će i bit će vlasništvo opštini. Ništa se promijeniti neće, ja vam to obećavam. Možete bacati i tenkove uzeti. O napadu na kuću načelnika Čengića oglasio se i MUP kantona Sarajevo, koji je Čengiću dodijelio i policijsku zaštitu. U cilju rasvjetljavanja svih okolnosti ovog krivičnog dijela pod nadzorom tužioca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo formiran je tim kojem su se, pored pripadnika policijskih službenika Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, pridružili i pripadnici Federalne uprave policije.
Podsjetimo, na sjednici održanoj krajem februara, Općinsko vijeće Stari grad donijelo je odluku o osnivanju preduzeća koje će upravljati parkinzima na području ove općine. Parkinzi su bili predmet istrage zbog sumnje na zloupotrebu položaja i pranje novca, koju protiv Ibrahima Hadžibajrića vodi tužilaštvo kantona Sarajevo. Sumnjiči ga se da je od 2019. do maja 2023. godine sa Elmedinom Karišikom organizovao kriminalnu grupu, čiji su članovi bili Alma Destanović, Sejid Hadžibajrić i druge osobe. Između ostalog, tereti se da su nezakonito izdavali u zakup parking prostore na području općine Stari grad za najmanje 3 firme nad kojima su imali kontrolu i nezakonito zaradili više stotina hiljada maraka. Detalji su otkriveni raspakivanjem aplikacije Sky, a od tada se Ibrahim Hadžibajrić nalazi u pritvoru. Njegov sin Sejid Hadžibajrić i Elmedin Karišik privedeni su prošle sedmice u akciji Start 2, a iz tužilaštva su tada kazali da je riječ o novim policijskim saznanjima. I oni su trenutno u pritvoru. Potpuna promjena kursa zvaničnika iz Republike Srpske o američkim sankcijama. Od narativa da ne znače ništa i ne donose posljedice do oznake terorističkog akta. Tako ih je naime okarakterisao Siniša Karan, entitetski ministar. I njih, ali i Kristijana Šmita, naziva međunarodnom silom koja postaje sigurnosni problem za Republiku Srpsku. Oni su predstavnici Republike Srpske, ministri, predsjednici, predsjednik Republike, srpski član predsjedništva, predsjednik vlade, predsjednik Narodne skupštine. Udar na Republiku Srpsku. Neko je to čak rekao. Kada udarate na institucije, neko pominje često, neću sad da koristim teške riječi. Oblik terorizma, krivično djelo terorizma u sebi ima dvije komponente. Ideološku, političku i da institucije da urade ili nešto ili ne urade. Kada biste uzeli ovo mjerilo i primijenili i na sankcije i ovog nesretnika Šmita, oni zaista ulaze u sferu, rekao sam, bezbjednost u sferu, postaju bezbjednosni problem i ovo je jedna vrsta nevjerovatnog, netipičnog možda, ali terorističkog akta za Republiku Srpsku. Visoko sudsko i tužilačko vijeće potvrdilo je drugostepenu disciplinsku odluku kojom je Dijana Kajmaković premještena s pozicije zamjenice glavnog tužioca na mjesto tužiteljice državnog tužilaštva. Podsjećamo, drugostepena disciplinska komisija je u februaru potvrdila odluku kojom je Kajmaković Dijani izrečena mjera premještanja sa mjesta zamjenika glavnog tužioca na mjesto tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kajmaković je ranije proglašena odgovornom jer je obavljajući poziciju rukovodioca u svom uredu bez propisnog evidentiranja držala dokumente s oznakom tajno koji se odnose na predmete Sky aplikacija. Čitanjem optužnice i iznošenjem uvodne riječi tužilaštva počelo je suđenje Vojinu Pavloviću, predsjedniku udruženja Istočna alternativa. Optužnica ga tereti za svjesno izdavanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti veličanjem Ratka Mladića osuđenog za genocid i druge ratne zločine. Pavloviću se na teret stavlja da je 10. marta prošle godine u Bratuncu postavio transparent s likom Mladića na kojem je bila ispisana poruka "Srećan rođendan, živi bili i zdravi". Podsjetimo da je u julu 2021. godine Valentin Incko, bivši visoki predstavnik, nametnuo dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine kojima je kriminalizovao negiranje ratnih zločina. Veličao lice koje je osuđeno pravomoćnom presudom Međunarodnog suda za krivično gonjenje lica odgovorni za teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava, počinjena na teritoriji bivše Jugoslavije od 1991. godine za krivično djelo genocid, čime je osumnjičeni danas optuženi Vojin Pavlović počinio krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Štrajk u pravosudnim institucijama Republike Srpske biće privremeno prekinut. Odlučeno je to nakon vanredne sjednice Skupštine sindikata pravosuđa Republike Srpske, kojoj je nazočio i ministar pravde Miloš Bukejlović. Radnici su za februar dobili puni iznos plata, a uvjereni su da će im i ostali zahtjevi biti ispunjeni. Ipak napominju i da je na pojedine radnike vršen pritisak tokom trajanja štrajka. Sve njih sindikat će zaštititi svim pravnim sredstvima. Ono što se još obavezuje sindikat pravosuđa jeste da će sve poslove, dok traje moratorijum, ponavljam, sve poslove koji su se nagomilali rješavati na način da se hitno rješavaju prvo oni najhitniji predmeti. Ovi ljudi koji su u štrajku pravosuđu su zaista osjetili svu težinu lanaca na svojim plećima za ovih mjesec dana.
zato što se, boreći za golu egzistenciju, neki su došli u poziciju da i pritišću pojedini predsjednici sudova ili pojedini poslodavci, kako god hoćete, do te mere da su počeli pisati naredbe koje kakve o tome da li smije da se pije kafa, da li smije da se jedu grickalci. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana nestabilno sa slabom kišom i lokalnim pljuskovima. Ponegdje uz kišu moguća i slabija grmljavina. Jutarnja temperatura od 5 do 11, najviša dnevna od 13 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u trećem dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.